Problem vodosnabdevanja u opštini Lazarevac traje decenijama unazad, a posebno je kritičan period tokom letnjih dana, kada je povećana potrošnja vode. Rukovodstvo javnog preduzeća za komunalnu privredu Lazarevac uložilo je maksimalne napore da u ovim uslovima obezbedi redovno vodosnabdevanje preko dana, izjavio je direktor ovog preduzeća Aleksandar Rakić. Ja razumem građane, naravno, svako ima pravo da bude zadovoljan, nezadovoljan. Mislim, vodosnabdevanje u tom periodu zaista bilo, što kaže, neredovno. Mi smo se trudili. I ja kao direktor, moji saradnici i ljudi koji su zaposleni, koji rade u tom delu preduzeća, znači da vodosnabdevanje bude što redovnije i da ga dovedemo na neki što optimalniji nivo. Međutim, svi smo svjesni da u tom periodu, ceo jun i ova polovina jula mjeseca, da su to nezapamćene suše. Ako ste pratili sredstva javnih informisanja, ljudi koji su stručni, koji se bave time, znači to je elementarna nepogoda koja nije zapamćena zadnjih 150 godina. Lazarevac kao Lazarevac i zadnjih i 15, i 20, i 25 godina ima problem sa vodosnabdevanjem i kada su uslovi regularniji, a kamoli sad kada imamo tu sušu koja je zaista nezapamćena zadnjih 150 godina. Ja pre svega moram da se zahvalim svojim saradnicima i zaposlenima, jer su dali maksimum da ipak, što kažu, u toku dana, za vrijeme radnog vremena, popodne kada ljudi dolaze s posla, uveče kada što se obavljaju te neke aktivnosti, da vodosnabdevanje bude redovno. Ono što smo mi apelovali na građane u tom periodu jeste i da se ta potrošnja svede na neki minimum, znači ono što je samo neophodno, znači naravno da mi smo svjesni da ljudi tu vodu koriste za piće, da koriste te kućne potrepštine, znači da, pa i da se zalije i cvijeće neka sadnica, ali na primjer da se peru trotoari, da se peru fasadu u tom periodu, pa možemo to izbjeći ili sačekati ako nam je to neophodno neke malo optimalnije uslove. Rakić je podsjetio da je nedavno došlo do velike havarije na magistralnom cevovodu FI-500, čija sanacija i dalje traje. On se nada da će ovi radovi biti završeni do petka 23. jula, ističe da su trenutni gubici zbog ovog kvara oko 15 litara u sekundi. Mi smo prošle sedmice imali, da kažemo, to je jedno isključenje i u toku dana, ali to nije bilo planirano, to je zaista neplanirano, jer smo mi u prethodnom periodu primetili da imamo jednu razliku u litrima koji, ili kubicima koji stižu, koji se proizvode u Nepričavi. Ono što ode za Lajkovac, mi imamo tu obavezu da isporučujemo Lajkovac određenu količinu vode, to nas vezuje ugovorna obaveza. I ono što nam stiže, što nam prolazi kroz ćelije, i angažovali smo se odmah, znači da pokušamo da nađemo, jer mi zaista svoj posao pokušavamo da radimo korektno i da imamo ozbiljan pristup. I uspjeli smo da nađemo kvar, vi ste bili, i vi i vaše kolege ste bili na terenu. Meni je jako bilo bitno da građani to vide, da ne bi pomislili da neko daje neke lažne informacije, da pokriva se time zbog nekih drugih propusta. Ne, zaista imali smo ozbiljan kvar, znači na FI-500 u ćelijama, na obali Kolubare. Imali smo problem sa ventilom koji dalje imamo. Mi intenzivno radimo na sanaciji, jer tu mora se napraviti bypass, moraju da se srede ti ventili. Taj ventil koji je pukao zbog sleganja zemlje, zbog ove suše, naša procjena je da smo tu imali da imamo i dalje gubitke negde od 15 litara u sekundi. To je jedan ozbiljan gubitak na nivou jednog dobrog bunara. Međutim, obzirom da su ti filteri ugrađeni davne 77. godine, da se ne proizvode više takvi, obzirom da su betonirani, znači mi smo preduzeli sve aktivnosti da to saniramo sa našom mehanizacijom, angažovali smo mehanizaciju iz Kolubare građevinara, izašli su nam, direktor Živko Panić nam izašao u susret, poslali su bager, znači ljudi su danas na terenu, juče na terenu, svih ovih dana na terenu, zaista je ozbiljan posao i nadamo se da ćemo tu sanaciju završiti do petka, čime ćemo samim tim i vodosnabdevanje poboljšati. To je jedan ozbiljan gubitak. Mi, kada pričamo o gubicima, popričat ću vam i još nekim stvarima, znači još nekim potezima koje smo izveli, jeste, znači, mi smo
angažovali jednog našeg kolegu iz Valjeva, koji nam, što kaže, dolazi 2-3 puta sedmično u večernjim satima, kada je moguće dobavljati svoje aktivnosti, i zahvaljujući njemu i zahvaljujući našim radnicima, znači mi smo radili intervencije, preko 150 intervencija na onim lokacijama na kojima nismo imali pojavu vode na površini, znači on je morao da nam detektuje to, jer je opremljen za to. Mi smo tu odradili sve to, odradili smo i dren, odradili smo, na primjer, Kolubarski trg koji je godinama, gde smo imali gubitke, to se i pojavljivalo, išla je, što kaže, Potočić niz ulicu. Tu smo imali na pet mesta smo imali kvar, znači pucanje na dva mesta i priključke na tri mesta, i to smo sanirali, Vuka Karadžića, dren, Svetosavsku, znači to su, znači na preko 150 lokacija mi smo uradili intervencije, čime smo naravno i smanjili gubitke. Ono što još mogu da navedim jeste, na primjer, konkretno radili smo ulicu Milana Kojića, sad smo u protečede, imamo planu, znači čim završimo protečede Milovana Lazarevića, tako da mi zaista ne stojimo, maksimalno se angažujemo, maksimalno koristimo naše kapacitete i što se tiče ljudstva i što se tiče mehanizacije. Na postrojenju Peštan pre nekoliko meseci očišćen je prelivni kanal retenzije, čime je povećan kvalitet vode. Započeta je i zamena filterskih postrojenja, dodaje Rakić. Podsjetio je da je potpisan ugovor za regeneraciju 6 bunara, čime će komunalno preduzeće dobiti dodatnih 20 litara vode u sekundi. To smo potpisali ugovor sa prijednim preduzećem koji se isključivo bavi time. Znači, tako da ćemo i to do kraja godine odraditi. Ja sa firmom iz Beograda, koja je prošla tender, smo potpisali izradu elaborata, znači u vodosnabdevanju. Elaborat je pri kraju, a također smo predvideli i potpisali ugovor za regeneraciju ovih 6 bunara, čime ćemo, znači, dobiti sigurno 20 litara vode u sekundi. Ono što je jako bitno, također smo poslali i nadležnom ministarstvu, znači, zahtev da nam daju uslove, znači, vezano, znači, za vodozahvat dole Peštan, vezano za bušne dva bunara. Međutim, tu sad moramo da izvršimo razgovore, da tražimo saglasnosti od nadležnog ministarstva, od ministarstva rudarstva, znači od EPS-a, pošto su to njihove površine, jer neka naša procjena je, znači, da s ovim aktivnostima koje smo do sada izveli, ali pri tome kažem, ljudi koji se bave time, koji su struci, znači te neke procjene su da sa ovim svim aktivnostima koje smo odradili, sa tim intervencijama, sa regeneracijom ovih 6 bunara, sa izmjenom tih filterskih postrojenja, znači i sa, nadamo se, bušenjem i opremanjem dva bunara na Peštanu, da bi mi sljedeću sezonu dočekali bez ovih sada problema koje imamo. Ono što je jako bitno jeste da zaista moje kolege i ja sada radimo i na izradi nekih dugoročnih planova, gdje ćemo uz sve one parametre koji su jako bitni u prilikom izrade tih, znači povećanje potreba za vodom građanstva, povećanjem broja stanovnika, povećanjem broja investitora, znači tih, da kažemo, malih, srednjih i velikih preduzeća koji imaju neke potrebe za vodom, znači praćenju svih tih promjena, svih tih demografskih kretanja, znači napravit ćemo jedan i kratkoročni i dugoročne planove u kom pravcu bi trebalo da ide, da kažemo, ulaganje u vodosnabdevanje, da ne bismo imali ovih problema. Ja sam tu koliko, 8-9 meseci, svoj posao zaista ozbiljno shvatam, moji saradnici također, menja se ta neka atmosfera u javnom komunalnom preduzeću, ljudi shvataju da mora da se radi, da mora da se zaradi, da moramo da radimo ono koje što nam je djelatno, znači da moramo da budemo u službi građana. Da. Rakić ističe i da je raspisana javna nabavka za izvođenje radova na izgradnji vodovodne mreže i hidrotehničkih objekata u naseljima Arapovac i Mirosaljci, čime će biti rešen problem vodosnabdevanja u 12 sela. Grad Beograd je raspisao javnu nabavku za Arapovac i Mirosaljce i, što kaže, na taj način zajedno sa našom gradskom opštinom se rešava problem vodosnabdevanja 12 sela. Ja ne bih dalje ulazio u detalje vezano za to. Postoje ljudi koji
bi vam možda dali malo detaljnije i konkretnije podatke, ali mislim da je to dovoljno. Znači da je grad Beograd raspisao znači, javnu nabavku i zajedno sa našom opštinom će raditi na rešavanju, znači ubrzo na rešavanju problema vezano za vodosnabdevanje tih 12 sela. Direktor javnog preduzeća za komunalnu privredu Lazarevac Aleksandar Rakić još jednom je uputio apel sugrađanima da racionalnije troše vodu, jer će na taj način i vodosnabdevanje biti redovnije.